Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Buduću granicu između Crne Gore i takozvanog Kosova nacrtaće stručnjaci iz Evropske unije i Sjedinjenih država, koje je Priština pozvala u pomoć pošto je opozicija žestoko protestovala zbog načina na koji je dogovorena demarkacija te granice. Strani stručnjaci će vidjeti da li su napravljene greške, a sa naše i crnogorske strane postoji spremnost da se greške isprave, rekao je Isa Mustafa. Kosovski premijer je također rekao da je Milo Đukanović, kako je kazao, spreman da se eventualne greške isprave. Nesporazumi u Prištini o sporazumu o državnoj granici sa Crnom Gorom unutrašnje su pitanje Kosova, saopšteno iz vlade Crne Gore. Smatramo da su sporazumom ozvaničene administrativne granice u skladu sa Ustavom Socijalističke federativne republike Jugoslavije iz 1974. godine. Ako postoji sumnja da je napravljena greška, spremni smo da to razmotrimo jer ne želimo nesporazume sa susjedima, vodeći pritom računa o državnim i nacionalnim interesima, navodi se u reagovanju vlade Crne Gore. Kako kažu, to je i siže poruke koju je predsjednik vlade Milo Đukanović prenio kosovskim zvaničnicima. Dom Narodne parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na sjednici u Sarajevu dalo je saglasnost za ratifikaciju ugovora o granici Bosne i Hercegovine sa Crnom Gorom, kojim područje Sutorine ostaje u vlasništvu Crne Gore. Ugovor koji je predložilo predsjedništvo Bosne i Hercegovine ranije je usvojio predsjednički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Za ratifikaciju je glasalo 10 delegata, dok je jedino protiv bio bošnjački delegat Sifet Podžić. Funkcioner Demokratske partije socijalista i potpredsjednik Skupštine Crne Gore Milutin Simović kazao je da je DPS spreman za razgovor, ali da je ideja prelazne vlade za tu stranku potpuno neprihvatljiva. On je podsjetio i da je lider DPS-a Milo Đukanović poručio da je riječ o političkom ultimatumu. Zahtjev za prelaznom vladom je neutemeljen jer bi takva vlada delegitimisala aktuelnu vladu koja je legitimna. To bi bila korekcija ocjena koje su dali OEPS i Savjet Europe o kvalitetu izbora 2012. godine. Takva ideja nije u skladu sa pravnim sistemom Crne Gore, kazao je Simović. Demokratski front nije odustao od protesta kojim je cilj prelazna vlada, saopštio je član predsjedništva tog saveza Predrag Bulatović. Zahtjevi na novom protestu bit će isti kao i prvom, koji je organizovan 27. septembra, poručio je Bulatović i novi protest orijentaciono najavio za 20. decembar. Pauza je napravljena jer smo htjeli da damo prednost dijalogu, budući da je dio opozicije smatrao da treba da se prvo pregovara sa DPS-om i SDP-om o uslovima za primjenu izbornog zakonodavstva, a tek onda o prelaznoj vladi, kazao je Bulatović. Samo 4 crnogorske opštine su u potpunosti spremne za održavanje izbora, saopšteno je nakon sjednice radne grupe parlamentarnog dijaloga, čiji članovi su se sastali sa predstavnicima zajednica opština i MUP-a. Kako je saopšteno, za izbore su spremni Šavnik, Plužine, Žabljak i Andrijevica, dok su ostale opštine, osim Kolašina, na dobrom putu da do kraja januara to i učine. Narodna skupština Republike Srpske podržala je odluku vlade da prekine saradnju sa sudom i tužilaštvom Bosne i Hercegovine i Državnom agencijom za istrage i saradnju SIPA. Saradnja je prekinuta zbog hapšenja Srba na području Novog Grada, osumnjičenih za ratne zločine i pretrese prostorija policijske stanice i opštine. Posebnom skupštinskom zasjedanju, koje je održano na zahtjev premijerke Željke Cvijanović, nisu prisustvovali poslanici opozicionih stranaka. Vlada je naredila MUP-u Srpske da spriječi svaki budući ulazak i pretres prostorija republičkih i lokalnih institucija Republike Srpske. Predsjednik Milorad Dodik izjavio je da će Republika Srpska sprovesti odluku vlade o prekidu saradnje sa Državnim sudom i tužilaštvom i SIP-om. Bivši pripadnik UNPROFOR-a iz Ukrajine, Sergej Moroz, izjavio je kao svjedok odbrane generala Ratka Mladića pred Haškim tribunalom da eksploziju na Sarajevskoj pijaci Markale u februaru 1994. godine, koja je ubila i ranila sarajevske civile, nije izazvala minobacačka granata i ispaljena sa srpskih položaja. Moroz, koji je u to vrijeme bio inženjerski oficir, posvjedočio je da mu je ruski potpukovnik Nikolaj Rumjancev, koji je učestvovao u istrazi, prenio da je na Markalama eksplodirala specijalna eksplozivna naprava aktivirana na tlu.
Predstavnici Demokratske stranke Srbije i Državotvornog pokreta Srbije ocijenili su da otvaranje poglavlja 35 u pregovorima sa Evropskom unijom služi da se Srbija obaveže da će priznati nezavisnost Kosova. Predsjednik Državotvornog pokreta Slobodan Samardžić ocijenio je da će vlada Srbije činiti dodatne ustupke i sprovoditi obaveze koje ima prema Evropskoj uniji i Sjedinjenim državama, a da Srbija od toga neće imati nikakve koristi. Srbija nikada neće postati član Evropske unije jer se Evropska unija neće širiti, rekao je Samardžić. Srbi u Hrvatskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine su građani drugog reda jer su doživljeli etničko čišćenje i veliko stradanje, naveo je predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta povodom Međunarodnog dana ljudskih prava. Položaj Srba u Crnoj Gori i Albaniji veoma je težak. U Crnoj Gori se vodi politička diskriminacija prema Srbima uz pokušaj asimilacije na najvišem nivou, dok su Srbi u Albaniji pred nestankom zbog političke asimilacije u prošlom vijeku koja se nastavlja sve do danas, kaže Linta. Linta je istakao da je položaj Srba u regionu poslednjih godina pogoršan, te da je osnovni problem diskriminacija od nadležnih državnih i lokalnih organa u Hrvatskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. Turska ne bi trebalo da postane članica Evropske unije, rekao je predsjednik Češke Miloš Zeman, dodavši da ta zemlja se ponaša kao saveznik Islamske države, iako je članica NATO-a. Mislim da je Turska prava članica NATO-a, ali se u nekim trenutcima ponaša kao saveznik Islamske države. Kupuje naftu iz Sirije i tako finansira Islamsku državu, rekao je Zeman. On je također kritikovao namjeru Evropske unije da dodijeli 3 milijarde evra Ankari kako bi Turska mogla da pruži bolje uslove za 2,2 miliona izbjeglica iz Sirije. Rusija i Iran igraju iskrenu igru na Bliskom istoku, dok Sjedinjene države koriste haos u regionu kako bi ostvarile sopstvene ciljeve. To je izjavio ruski ekspert Sergej Mihejev, koji je naglasio da Rusija i Iran nisu zainteresovani za unipolarnu dominaciju Sjedinjenih američkih država u regionu. Situacija na Bliskom istoku je krajnje opasna i direktno prijeti našim zemljama. Rusija se ponaša korektno, pokušava da zaustavi terorističku prijetnju daleko od njenih granica, rekao je Mihejev. Turske vlasti su počele da grade zid dužine 82 km na granici sa Sirijom, koju na sirijskoj strani kontroliše teroristička organizacija Islamska država. Dodaje se da vlasti postavljaju ploče visine 4 metra duž granice u provincijama Kilis i Gaziantep. Turska je pojačala bezbjednost na svojoj granici da bi spriječila ekstremiste Islamske države da prelaze tursko-sirijsku granicu. Vlada Sjedinjenih američkih država potvrdila je da je šef financija Islamske države Abu Saleh ubijen u vazdušnim udarima u Siriji. Saleh je ubijen u vazdušnom udaru zajedno sa dva saradnika. Podsjetimo, široka međunarodna koalicija bombarduje položaje Islamske države u Siriji. Nezavisno od njih djeluje i rusko vazduhoplovstvo koje podržava vladine snage, vršeći vazdušne udare na Islamsku državu, ali i druge pobunjeničke opozicione grupe. Vrijeme u Crnoj Gori na jugu malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima, a u sjevernim predjelima poslije podne razvedravanje. Vjetar umjeren do pojačan na krajnjem jugoistoku na udare jak, sjeveroistočni i sjeverni. Od sredine dana u slabljenju, najviša dnevna temperatura vazduha od -2 do 15 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste vijesti Srpske televizije. Hvala na pažnji.